dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo praviti jednu laganu letnju salatu. Potrebno su nam 2 paradajza, 1 krastavac, 2 šalota ili crni luk, domaći sir. Ovo ćemo nasjeći 2 paradajza. Kada ste u mogućnosti, trudite se da kupujete namirnice od seljaka, jer je lokalno uvijek bolje i ukusnije. Pogledajte, ovakav paradajz nećete naći u supermarketima. Zatim iseckati krastavac. Oguliti i iseckati 2 šalota luka ili 1 glavicu crvenog luka. Lokalni sir izmrviti preko salate. Preliti sa domaćim maslinovim uljem. Začiniti sa morskom soli i sveže sa mlevenim crnim biberom. Naša salata je gotova. Prijatno! Ukoliko vam se svidio ovaj recept, zapratite moj kanal za još novih videa.